Na zvaničnu mail adresu Fakulteta organizacionih nauka 15. juna 2025. godine stigla je anonimna dojava u kojoj se navodi da će 23. juna na prostoru fakulteta biti postavljen eksploziv, saopštili su večeras iz ove visokoškolske ustanove. Uprava fakulteta je odmah reagovala i kontaktirala nadležne organe unutrašnjih poslova kako bi se pretnja ozbiljno shvatila i proverila. Također, prijava je, po službenoj dužnosti, proslijeđena i Odeljenju za visokotehnološki kriminal, koje je zaduženo za dalje postupanje u vezi sa ovim incidentom, prenosi danas. U saradnji sa policijom i drugim nadležnim institucijama, odlučeno je da će 23. juna biti izvršen detaljan pregled i provera cele zgrade fakulteta. Zbog bezbednosnih razloga i kako bi se izbjegle bilo kakve neželjene posljedice, u tom periodu niko neće moći da boravi u prostorijama fakulteta. Shodno tome, zaposleni na Fakultetu organizacionih nauka radit će od kuće, dok se od studenata traži da do 24. juna ne koriste prostorije fakulteta. Ove mere su donete kako bi se osigurala sigurnost svih zaposlenih i studenata, kao i kako bi nadležni organi mogli neometano da sprovedu bezbednosne provere, stoji u saopštenju dekanskog kolegijuma.